Poštovani gledalci, želim vam dobrodošlicu u ovo izdanje Hronike televizije Priboj, u kom ćemo vam i danas prikazati neke od najaktuelnijih događaja i vesti koje smo zabeležili za vas u danu za nama. Od juče je na delu teritorije opštine Priboj proglašena vanredna situacija zbog posledica prekjučerašnjeg nevremena. Po odluci kriznog štaba, danas se krenulo u sanaciju štete na najprioritetnijim putnim pravcima. Opštinsko veće opštine Prijepolje naložilo opštinskom pravobraniocu da preduzme mere zaštite imovinsko-pravnih interesa opštine kada je u pitanju uzurpacija opštinskog zemljišta. Učenici 6. i 7. razreda osnovne škole Vukaradžić iz Priboja, Nikolina Čeha i Bogdan Prijović, državni su prvaci na takmičenju u znanju iz predmeta tehnika i tehnologija, dok je učenik 3. razreda Benjamin Kokor državni prvak u republičkom takmičenju u atletici. U petak 20. maja veliki prolećni koncert folklornih ansambala zajedno u kolu u organizaciji Doma kulture Prijepolje i Doma kulture Nova Varoš. Na Zlatiboru juče počela prva trka svetskog šampionata u motociklizmu. U Nove Varoši proteklog vikenda održana Zlatarska džipijada u organizaciji sportskog automoto udruženja AMK 4x4. U petak pretežno sunčano i topli u odnosu na prethodne dane. Temperature najviše od 24 do 28 stepeni. Ima ljudi što na zemlji rade i pod nebom plavim snove grade. Mnogo takvih prepoznaju svi u Poštanskoj štedionici. Plame, plame ljubavi, niko ne zaustavi, ko se srcem sastavi, nikad se ne rastavi. Zajedno za budućnost Srbije, naša zemlja, naša banka, Poštanska štedionica. Od juče je u delu teritorije opštine Priboj na snazi vanredna situacija zbog posledica prekjučerašnjeg nevremena koje je najviše štete nanelo seoskoj putnoj infrastrukturi i poljoprivrednim usevima na području naše opštine. Po odluci kriznog štaba, komisija je jutros bila na terenu, a potom je javnom preduzeću za izgradnju građevinskog zemljišta i razvoj Priboj izdalo naloge za sanaciju najprioritetnijih putnih pravaca. Najviše štete od nevremena koje je zadesilo Pribojsku opštinu pretrpele su mesne zajednice Kratovo, Kalafat i Mažići, Pribojska banja, Novi Priboj i Strmac. No štete se beleže i na njivama i voćnjacima, ali i putevima u delu mesnih zajednica Sastavci i Bučje na području Kasidola i Kaluđerovića. Po odluci kriznog štaba, komisija je jutros obišla teren, a potom je javno preduzeće za izgradnju građevinskog zemljišta i razvoj Priboj izdalo naloge za sanaciju 6 putnih pravaca. U pitanju su putni pravci Tice, Žarkovići, Groblje, Dobrilovići, zatim pravac od Groblja u Dobrilovićima ka Mojićevićima, put Milježbare, Trnovica i putni pravac Ravnine, Druglići, gde je za sanaciju angažovana firma Perokop. Za putni pravac Grabovica, Ravna Livada, Banjski Čamac zadužena je firma Transkop Vujković, dok će na putnom pravcu Jelača, Polići, Nijemčevići, Valjevac raditi mehanizacija firme Mićokop. Već po izdatom nalogu mašine firme Perokop danas su radile na putnom pravcu Groblje Dobrilovići ka Mojićevićima i Tice Žarkovići Groblje Dobrilovići. Izašli smo odmah na teren po dobijanju naloga, došli smo da odradimo taj posao koliko je to moguće. Kakvu situaciju ste zatekli na terenu? Pa situacija je loša, velika je kiša bila, tako da je raznijela puteve i ove začepila propuste, znači kanali su isto također začepljeni, tako da je to raznijelo dosta ove putne pravce. Imate 4 putna pravca, kako će se odvijati radovi, kojom dinamikom? Posla ima dosta, putevi su dosta uništeni, znači trudit ćemo se da što pre odradimo te poslove da bi ljudi mogli da koriste te puteve.
Meštani koji su danas bili na putu kažu da ne pamte tako nevreme i toliku količinu kiše koja je pala u kratkom vremenskom intervalu, tako da je put od Mojićevića ka Pribojskim Golešima na jednom potezu bio potpuno prekinut. Upravo ovde danas se radilo na čišćenju propusta i prokopavanju kanala duž puta. Jaka kiša je nanijela velike štete na ovom putu. 500 metara odavde je prekinut bio put. Začepio je propust i prekinuo je put, nije moglo da se prolazi prema Pribojskim Golešima. Poslali su mašine da to saniramo, da može da se prolazi za vreme dok se ne do nasipa. Ovde smo prvo došli zbog toga što je bio presječen put prema Golešima na ovom propustu. Čim ovo se ovde sanira, ovi kanali, kreće se za Grabovicu, da se sanira i Grabovica, i posle kad sve sanira da može da se prolazi, onda ćemo krenuti sa nasipom. Da se to sve sredi, pošto kreću i radovi su i za maline i sve, znači narod ide ovim putem. Tako da ćemo uraditi, obećali su iz opštine da će nasuti put i uraditi sve, vratiti kako je bilo i bit će, ako Bog da, sve dobro. Druga mašina radila je na putnom pravcu Tice Žarković i Groblje Dobrilovići. Pre dvije godine smo ga doveli u izuzetno dobro stanje i hvala opštini, uložili su silna sredstva, uvalja, nasut, sve. Ali prije dva dana kiša za pola sata haos napravila. Ovim putem gde vidra 15 kuća, stalnih kuća koji žive tu, ima dece koji ide u školu i ljudi koji rade. Došli su jutro se ovo rade da ugrubo sravnjamo koliko može. Da zahvalim opštini što su ovako brzo reagovali. Jer nikad nije bilo da je posle kiše drugi dan da je došla mašina da radi. Sve smo morali ručno. A mi sutra se iskupljamo svi da dovedemo kanale, da očistimo propuste, smernice, da dovedemo ured koliko može. Nevreme je pogodilo i ravne livade na imanju Fazlića, kroz njivu se protežu kanali kojim je voda svaljala zemlju, ali i useve na put. U mladom pšljiviku sa 200 sadnica, koji je lepo poneo posle grada, izgleda neće biti zdravih plodova. Pa veliko je nevreme bilo. Nanelo nam je štetu, odnijelo njivu, sve iz njive sišlo na put, raznijelo je put sve. Tako da nema ništa. Ništa imate nema. I mladi šljivik ove godine, da, bio lepo rodio. Da, ubijeno je sve, nema, gotovo. Vidim da je opština sređuje ove neke puteve, pa da, koji nama budu sredili. To toliko. Tamo gde je padao, grad je naneo velike štete usevima, ali je sanacija puteva koji su oštećeni jakom kišom od velike važnosti pred jek sezone radova na selu. Slikom i pričom selimo se u susjednu opštinu Prijepolje, gde je opštinsko veće usvojilo zaključak kojima se nalaže opštinskom pravobraniocu da preduzme sve mere kako bi se zaštitio imovinsko-pravne interesi opštine u vezi sa uzurpacijom opštinskog zemljišta na više lokacija, a inspekcijskim službama da veću dostave sve informacije kojima raspolažu. Uzurpacija opštinskog zemljišta jedan je od gorućih problema u Prijepolju. Prema rečima predsjednika opštine Prijepolje, niz slučajeva gradnje nelegalnih objekata i uzurpacije javne svojine deluju kao da se radi o organizovanom kriminalu. Pa tako smo morali danas da pomenemo da imamo ringišpil koji se uveliko postavlja na našoj parceli i njegovo postavljanje izgleda ne može niko spriječi. Jer sam samo treba da se zavrti bez jedne dozvole na našoj parceli. Imamo situaciju da je tu našu parcelu neko ogradio, na njoj postavio bilbord. I niko od inspektora, niko od nas koji vršimo vlast nije kadar ništa da uradi. Onda imamo šljunak koji je prosto u blizini ulica Šućera, Đidića i Izeta, nije bitno. Znači imamo materijal koji je izručen, ispao, istovaren ili prosto, ne znamo ni mi šta je, ali on stoji na ulicama danima. Na našoj površini. Nismo kadri da to složi, da to sklonimo. Također je neko nasuo našu parcelu gotovo 60 ari na Bilopoljskom putu. Isto naši inspektori nisu znali kako da spriječe to i kako nekom da naredi da ukloni taj materijal koji je postavio. Da zlo bude veće, ta parcela je veća upotreba. Čovjek je izravnio, zategao, što bi rekli, i koristi je koda je njegova. Sad nebitno da li je parcela u postupku restitucije, da li ona treba sutra bude nekom poklonjena, da li ona uopšte nije za tu namjenu, ali je nemoguće da neko izvodi radove na našoj teritoriji, da mi nemamo pojma toga. Također, na Bilopoljskom putu u sklopu automatske perionice, koje se u današnje vrijeme smatraju rudnikom para, za koju ne znamo kako je dobila dozvolu za rad, kako uopšte radi, naši inspektori možda i ne znaju da ona postoji, ali eto da im kažem, postoji jedna perionica na Bilopoljskom putu koja radi duži vremenski period,
u skopu nelegalne gradnje tog objekta i onog pored dograđen je restoran sa preko 200 kvadrata. Ovih dana čekamo da se u njemu zavrti jagnje i da on počne s radom. Inspekcije ulažu trud, ali u ovim situacijama deluje da su nemoćne, ističe Babić. Definitivno mnogo toga se menja, na mnogo toga utičemo, ali ne mogu da kažem da je u noćnom klubu Intermezzo ili kako već, terasa sa limenim krovom na metalnim stubovima zamijenjena kompletno sa betonskim zidovima i betonskim krovom, jer je jako blizu pruge, što je diskutabilno i uopšte kako je na 2 metra od pruge objekat uopšte izgrađen. Ali nije bitno, postoji objekat na kome su izvođeni takvi radovi na koje mi nismo mogli da reagujemo, na koje mi ne možemo da protumačimo šta i kako treba da se desi da bi neko mogao da stopira gradnju, da ne kažemo da sruši, ali da stopira gradnju. Ja kao predsjednik opštine ne mogu da dozvolim da sistem na teritoriji opštine Prijepolje ne funkcioniše i ne mogu da dozvolim da zastarevaju postupci. Znači, ajde da konačno pogledamo stvari i da ih stavimo na pravo mesto, da se zapitamo zašto se nama ovo dešava. Zašto smo toliko nemoćni da bilo koji postupak dovedemo do kraja, da možemo danas da kažemo jeste, spriječili smo to i to, zaustavili smo tog i tog, stvari moraju da se privedu zakonu, stvari moraju da se u skladu sa propisima odvijaju, ne vidim šta je problem. Učenici 6. i 7. razreda osnovne škole Vuk Karadžić iz Priboja, Nikolina Ćeha i Bogdan Prijović, državni su prvaci na takmičenju u znanju iz predmeta tehnika i tehnologija, a Bogdan je nagrađen i zlatnom medaljom za postignut broj bodova. Na državnom takmičenju u atletici u organizaciji Saveza za školski sport Srbije, učenik 3. razreda ove škole, Benjamin Kokor, osvojio je prvo mesto u disciplini trka na 60 metara. Republičko takmičenje iz tehnike i tehnologije na kom su učenici 6. i 7. razreda osnovne škole Vuk Karadžić iz Priboja, Nikolina Ćeha i Bogdan Prijović postali državni prvaci održano je prošlog vikenda. Postignutim uspehom naročito je zadovoljna predmetna profesorica i mentor Milanka Prijović, koja istakla da je ovo veliki uspeh za školu. Ja sam kao nastavnik presrećna i preponosna na ovu zlatnu decu. Ovo je prvi put od kako ja radim 20 godina u školi, mnogo republičkih takmičenja iza sebe, iz predmeta informatika, iz predmeta tehnika imam, ali ovo je prvi put da imamo rezultate ovakve. To su, znači, Nikolina prvo mesto u 6. razredu, Bogdan prvo mesto u 7. razredu i dodatno zlatna medalja za najveći broj bodova, što je zaista neverovatan rezultat i mi smo presrećni. Htjela bih da naglasim da je već samo učešće na republičkom takmičenju veliki, veliki uspeh, a osvojiti prvo mesto je prosto neverovatno. Bogdan Prijović pokazao je interesovanje za modelarstvo i maketarstvo još u prvom razredu osnovne škole, od kada sakuplja i sklapa makete aviona. Iz toga se kasnije u starijim razredima izrodila ljubav prema tehnici i tehnologiji. Na takmičenju u znanju iz ovog predmeta, Bogdan kao i njegova mlađa drugarica Nikolina Ćeha, također ovogodišnja državna prvakinja, pojavljivali su se više puta, ali zbog epidemije koronavirusa nije bilo daljeg takmičenja od okružnog sve do ove godine. Ovo je prvi put u stvari da smo mogli da se takmičimo iz tehnike. Ja sam u 5. razredu bio na opštinskom takmičenju iz tehnike i imao plasma na okružno, ali nije održano zbog pandemije korone. I u 6. smo se također Nikolina i ja spremali za opštinsko, ali isto nije održano iz istih razloga. E pa sad smo konačno uspeli i stvarno je veliki rezultat i za školu i za nas i za grad i osjećam se veoma ponosno. Međutim, koronavirus je i ove godine umešao svoje prste u takmičenje, pokvarivši održavanje praktičnog dela takmičenja na republičkom nivou. Ali kako je istakla Nikolina Ćeha, učenica 6. razreda, teorijski test bio je sasvim dovoljan da se pokaže i dokaže zavidan nivo znanja koje ovi učenici poseduju i koje ih je dovelo na prvo mesto u državi. Ove godine smo imali priliku da pokažemo znanje iz teoretskog dela na takmičenju iz tehnike i tehnologije. Inače, ovaj predmet sadrži i praktični deo, ali nažalost zbog korone, da ne bi došlo do bliskog kontakta, ove godine je to ukinuto. Test je bio u redu, možda je za neke bio pretežak, ali evo, ispostavilo se da nama i nije bio toliko težak. Nadamo se da ćemo
dok smo u osnovnoj školi, buduće možda ponoviti, ma ako ne ovaj, možda i malo niži rezultat. Ja stvarno osjećam veoma ponosno na ovo što sam osvojila ove godine. Nedavno je u organizaciji Saveza za školski sport Srbije održano i državno takmičenje u atletici na kome učenik trećeg razreda osnovne škole Vukarađić, Benjamin Kokor, osvojio prvo mesto u trci na 60 metara. Iako veoma mlad, Benjamin se već ozbiljno posvetio atletici i u proteklom periodu osvajao je prva mesta na brojnim takmičenjima, a na ovo poslednje je veoma ponosan. Osjećam se odlično zbog ove pobede, zato što je veliki uspeh biti prvi na državnom takmičenju. Već 3 godine treniram atletiku, bio sam prvi na državnom takmičenju i konkurencija je bila odlična. A reci meni kako ti uspevaš ovako uvek prvi da stigneš? I na sportskim igrama mladih, i na krosu, i na svuda, gde se takmičiš si prvi? Pa zato što vremeno treniram na trenicima. Koliko ti ovako moraš da odvojiš vremena da se spremaš za ta takmičenja? Pa trenizi dnevno traju sat i po vremena. Šta ti poručuješ drugarima tvog godišta, mlađim, starijim, kada je u pitanju sport? Pa da trebaju da se bave sportom, nije bitno koji je sport. Naredne sedmice u Srbiji će se održati državno takmičenje iz geografije i biologije, na kome će također nastupiti nekoliko učenika osnovne škole Vukarađić i nadamo se zabeležiti sjajne rezultate. Eto, imali ste prilike da vidite uspehe državnih prvaka iz osnovne škole Vukarađić. A slede vesti vezane za koronavirus. Od prethodnog izveštaja do danas na teritoriji Zlatiborskog okruga, prema podacima Zavoda za javno zdravlje Užice, zabeleženo je 14 novih slučajeva infekcije koronavirusom. Kada je u pitanju Zlatiborski okrug, najviše novih slučajeva registrovano je u Užicu 7, slede Nova Varoš sa 3, Čajetina sa 2, Priboj i Arilje sa po jednim novim slučajem. Dakle, koronavirus jeste u stagnaciji, ali stručnjaci upozoravaju da se ne opuštamo previše jer je virus i dalje među nama, a naročito skreću pažnju na opasnost koja sledi u narednom periodu zbog povećanog broja turista koji dolaze u našu zemlju, ali i naših ljudi koji će na odmore otići van zemlje. Dakle, i dalje potreban oprez zbog koronavirusa. Druga po redu akcija dobrovoljnog davanja krvi u ovoj godini održana je danas u organizaciji Crvenog krsta Čajetina u saradnji sa službom za transfuziju iz Užica. Akcija je sprovedena u prostorijama udruženja penzionera Čajetina. Akcije dobrovoljnog davanja krvi u Čajetini organizuju se na svaka 3 meseca i prema rečima načelnice službe za transfuziju krvi Užice, odziv davaoca na teritoriji opštine Čajetina uvek je na zadovoljavajućem nivou, odnosno u proseku 50 ljudi da krv. Ovih dana u službi je povećana potreba za A negativnom i A pozitivnom krvnom grupom, s obzirom da je više primaoca nego davaoca sa ovim krvnim grupama. Naša služba je uvek otvorena za sve građane koji su voljni da dođu da daju krv, pre svega zdravi, i kada bi jedan puta godišnje svako od nas koji je zdrav, starosti između 18 i 65 godina, došao dobrovoljno da da krv, mi bismo uvek imali optimalne rezerve krvi. Tako da obrađena krv sačeka pacijenta. Mi u proseku imamo između 3 i 5 akcija nedeljno i uspevamo da podmirimo sve potrebe naše bolnice, bolnice u Prijepolju i u Priboju. Stanovnici Čajetine, kao i svih opština, ukoliko im ne odgovara termin akcije u njihovom ili dolaze nekim poslom u Užice ili u bolnicu, mogu doći svakog radnog dana i vikendom u našu službu. Naša služba radi 24 sata, ali sa davaocima tokom radnih dana ujutru od 7 časova do 18, a vikendom od 10 do 3. Odziv davaoca na današnjoj akciji bio je iznad proseka. Od samog početka akcije prostorije udruženja penzionera u Čajetini bile su pune ljudi velikog srca spremnih da svojim humanim gestom nekome spasu život. Ono što je primetno jeste učešće sve mlađih sugrađana na akcijama ovog tipa. Suprug je već godinama dobrovoljni davalac krvi i uvek mi je govorio da trebam to da uradim, da je zdravo za organizam i eto zbog toga. Kako se osjećate znajući da ste možda neko spasili? Mnogo dobro. Mnogo. Eto, drago mi ako mogu nekome da pomognem. Ja sam uvek bio human, tako da i to mi... Uvek se osjećam lepše kad dam krv. Verujem da ću nekome pomoći pa sad. Da li možda ljudima iz svog okruženja savjetujete da bi bilo dobro? Uvek, uvek. Evo sad na ulici bar trojicu sam presekao i rekao
Ajmo ljudi, danas je davanje krvi. Krv se ne može stvoriti ni pronaći, već je samo zdrav čovjek može dati. Zbog toga je važno podići svijest naroda kako bi postali redovni davaoci ili barem dva puta godišnje dali krv. Dom kulture iz Prijepolja i Dom kulture iz Nove Varoši odružili su snage jednim lepim povodom i obradovaće ljubitelje folklora u petak 20. maja koncertom, velikim prolećnim koncertom folklornih ansambala Zajedno u kolu. Dakle, ova dva doma kulture iz Prijepolja i iz Nove Varoši organizatori su ovog događaja koji će se u Domu kulture Prijepolja održati u petak 20. maja u 20 sati. Cena karte je dobrovoljni prilog koji će biti proslađen u humanitarne svrhe. Na sceni Velike sale Prijepoljskog doma kulture nastupit će članovi kulturno-umetničkih društava iz Doma kulture Prijepolje i Doma kulture Jovan Tomić iz Nove Varoši. Kada je u pitanju koncert koji ovom prilikom najavljujemo, iskoristili priliku da pozovemo sve naše sugrađane, ali i goste iz Nove Varoši, iz Priboja, da dođu i da pogledaju šta su to pripremili za nas folklorni ansambl Doma kulture iz Prijepolja i Doma kulture iz Nove Varoši. Riječ je o nekim igrama koje su već na repertoaru, ali tu ćemo vidjeti neke premijerno neke nove igre, to je koreografije koje su nam pripremili naši gosti, ali i domaćini folklorni ansambl Doma kulture. Ovo je ujedno i prvi zajednički projekat koji je proizišao iz memoranduma o saradnji koji smo potpisali sa Domom kulture iz Nove Varoši i Domom kulture iz Priboja. Tako da ćemo ujedno ovim događajem najaviti i još jedan zajednički projekat koji se tiče pozorišta pod nazivom Na tromeđi pozorište, gde ćemo zajednički kreirati jednu pozorišnu predstavu. Početak koncerta zakazan je za 20 sati, a cena karte je dobrovoljni prilog koji će biti prosleđen u humanitarne svrhe. Tako da će sva sredstva koja budu prikupljena od koncerta biti namenjena za kupovinu kolica za našu sugrađanku Aminu Mologanović, kojoj ćemo uz ova sredstva kupiti kolica, jer planiramo da njoj omogućimo da naredne lepe dane provede napad. Juče na Zlatiboru svečanim otvaranjem na Kraljevom trgu i kvalifikacijama na poligonu počela je prva trka svjetskog šampionata u motociklizmu koja se održava u Srbiji, a deo je najjačeg svjetskog takmičenja za hard enduro motocikl. Pogledajmo zajedno kako je bilo juče na Zlatiboru. Miris benzina, zvuk motora i neverovatna veština vozača privukli su pažnju na poligonu sa balvanima i kamenjem ispod skijališta Obudevica. Ovo je bio samo uvod X-Cross Hard Enduro Rallya, kako je zvaničan naziv prve trke svjetskog šampionata koja se pod pokroviteljstvom Svjetske motociklističke federacije ikada održava u Srbiji. Prethodno je na Kraljevom trgu četvorodnevni trkački spektakl zvanično otvoren, a predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović je rekao da je ovo veliki događaj za malu opštinu. Ja vam želim puno sreće i uspjeha u takmičenju, da svi zdravo, bezbedno stignete do cilja i nadam se da ćete u ovim pauzama uspjeti malo da se upoznate i sa prirodnim lepotama Zlatibora i da evo ovaj ambijent prenesete širom svijeta, Europe i da Zlatibor postane svjetski poznato mjesto i da i ovo postane tradicija. Učesnicima i medijima su se obratili Winfried Kerschagel ispred FIM Hard Enduro svjetskog šampionata i Bratislav Đurić ispred X-Rosa, srpske organizacije koja je posle 8 godina rada dobila domaćinstvo trke svjetskog kupa u motociklizmu. Dobrodošlicu je poželjela i ministarka turizma, trgovine i telekomunikacija Tatjana Matić. Izuzetna nam je čast što pored 8 zemalja smo i mi domaćini svjetskog šampionata i još nam je draže što smo danas čuli da ćemo biti u tom i dalje kalendaru održavanja ovih šampionata u buduće. To je velika prilika za Republiku Srbiju i za naš pre svega sportski i rekreativni turizam, naše planinske lepotice Zlatibor, Tara i Mokra Gora imaće priliku da ugoste mnogobrojne takmičare, ali i turiste. Na takozvanom prologu posmatrače je svojim stilom najviše oduševio Britanac Billy Bolt, koji brani titulu FIM Hard Enduro šampiona iz prošle godine. It's a new race for most of us guys. I think a couple have been here before, but for the majority of us, it's a new place. But
I think to start off with, it's going to be a little, take a little time to adjust, but we have 3 days of racing in the mountains. I'm sure it's going to even itself out by the time it comes to the main part of the race. So I'm not too nervous. I'm actually quite excited from what I've seen so far. It's a really nice landscape and full of really nice people. So so far Serbia's definitely got good vibes, and I'm looking forward for the race to start. Zlatibor i Srbija su domaćini drugi od ukupno 8 trka u FIM Hard Enduro šampionatu, čiji je pokrovitelj Red Bull. Pobedu na prvom takmičenju u Izraelu odneo je Španac Mario Roman ispred Bolta i legende ovog sporta Grahama Jarvisa. Yeah, it feels completely different terrain, but honestly, I found similar terrain. Like, there is so many rocks in Serbia. It's my first time, but I am surprised how many rocks you can find under the ground. Right. I love the place. It's just relaxed, you know. It's just a cool place, nice restaurant. What kind of terrains do you prefer to ride? What's your favorite? English. We like the rain. We like the slippery conditions, but I spent more time in Spain. Feels like home. Feels like home now. Yeah, a little bit, yeah. Prvi trkački dan je u četvrtak 19. maja u 8 časova na Tari. U petak 20. maja vozi se još 100 km po živopisnim predjelima Mokre Gore, dok će se posljednjeg dana u subotu 21. maja vozači otisnuti na još 100 km hard enduro vožnje na Zlatiboru. Za svaki trkački dan na svakoj od ove tri planine organizatori će označiti tačke na kojima će gledaoci moći da posmatraju prolazak vozača. Te tačke bit će ograđene i publici je strogo zabranjeno da se kreće ostalim delovima trase koji nisu obeleženi kao mesta za posetioce. Svečano proglašenje pobednika X-Rosa bit će održano na Kraljevom trgu na Zlatiboru u 18 časova u subotu 21. maja. Veoma uzbudljivo bilo je proteklog vikenda u Novoj Varoši, gde je po prvi put u organizaciji sportskog automoto udruženja AMK 4x4 održana Zlatarska GP-jada. Po teško pristupačnim delovima novovaroškog kraja krstarilo je preko 40 terenaca iz svih delova Srbije. GP-jada kroz Vrlet iz Zlatara i Novovaroškog kraja u organizaciji sportskog automoto udruženja AMK 4x4 Zlatar vozila se 14. i 15. maja. Preko 40 učesnika iz raznih delova Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine startovalo je kod ski staze na Zlatar. Prvog dana karavan je krenuo kroz Novu Varoš preko Ražišta, Vučije, Radojne, Velikog Polja, Zaboja, dok se drugi dan vozilo preko Zlatara, Poligon, Pustinjak i nazad. Vozilo su 4 kategorije, kvadovi, soft 1 i soft 2, a oni u kojima nije bilo toliko takmičarskog duha, ali vole vožnju i uživanje u prirodi koju Zlatarski kraj nudi u izobilju, mogli su da učestvuju kao turisti. Svaka kategorija imala je pratnju i vodiča, a bila su prisutna i ambulantna kola hitne pomoći za slučaj da dođe do nepredviđenih okolnosti opasnih po bezbednost učesnika. I takmičari i turisti odneli su samo pozitivne utiske. Vrijeme je taman, malo kiša, malo taman se ono potrefi kako treba. Od ranji GP-jada ova je jedna od više vozila i puno je dobro. Ove trase, ovo je stvarno osmišljeno, sem tako. Super je danas bilo, sve je okej. Okay. Nisam baš adrenalin tip osobe, ali ono što sam danas ovdje vidjela i ovaj skup i ovakva vrsta skupa i svi ti ljudi koji su došli sa strane mi pokazuje zapravo da su ovakvi momenti vredni i da je ovo jedan od načina kako da kvalitetno provedemo vreme, upoznamo nove ljude, podržimo lokal patriote koji vole svoju Novu Varoš i eto što da kažem, pozivam sve da dođu sljedeći put na GP-jadu. Super, trasa odlična, vožnja odlična, učesnici super, organizacija, sve je na najboljem nivou, fantastično. Pa s obzirom da je prva organizacija AMK Zlatar Nova Varoš, mislim i više nego zadovoljan. Naravno, postoje neki sitni propusti koji se vjerojatno u nekom vremenu budućem ispraviti, ali je fenomenalan dan, fenomenalni takmičari. Staza, mislim, sve je se ono poklopilo kako treba, znači. Mislim da je ispunilo očekivanja i učesnika i onih što su došli da posmatraju. I ja sam više ono turistički ili avanturistički, baš lepo iskustvo. Sve okej danas. Sa svime smo zadovoljni, sa stazama i sa dočekom i sa svim.
Po prvi put GPIADU je organizovalo sportsko automoto udruženje AMK 4x4 Zlatar. Prema rečima predsjednika ovog udruženja Bojana Danilovića, organizacija ovakve manifestacije zahteva dosta truda. Uočeni su određeni propusti za koje će nastojati da se otklone u narednim godinama, ali najbitnije je da su učesnici zadovoljni. Oživljavanje bilo kakve vrste ekstremnog sporta u našim krajevima zahteva dosta truda i ulaganja, ali svakako je to nešto na čemu će se raditi u narednom periodu, jer pored toga što se okupljaju pravi ljubitelji automobila i adrenalina, GPIADA je i odlična prilika da učesnike bliže upozna sa prirodnim bogatstvima Novovaroške opštine kojih ima na pretek i koji su ogroman, ali još uvek neiskorišćen razvojni potencijal, ističe Danilović. Mnogo je muke bilo i truda, ali zaboravit će se to. Na današnjoj GPIADA je bilo negde oko 40 učesnika. Za prvu GPIADA zadovoljni smo mi kao organizatori. Ovdje su mogli turisti isto da voze specijal softa. Utisak učesnika je pozitivan. Po završetku vožnje učesnicima i donatorima koji su podržali manifestaciju su dodeljene zahvalnice, a istaknutima i pehari, a zatim je organizovana i svečana večera za sve učesnike u hotelu Panorama. Eto kakvo vreme predviđaju meteorolozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, mi se još jednom podsjetimo događaja dana. Od juče je na delu teritorije opštine Priboj proglašena vanredna situacija zbog posledica prekjučerašnjeg nevremena. Po odluci kriznog štaba, danas se krenulo u sanaciju štete na najprioritetnijim putnim pravcima. Opštinsko veće opštine Prijepolje naložilo opštinskom pravobraniocu da preduzme mere zaštite imovinsko-pravnih interesa opštine kada je u pitanju uzurpacija opštinskog zemljišta. Učenici 6. i 7. razreda osnovne škole Vukaradžić iz Priboja, Nikolina Čeha i Bogdan Prijović, državni su prvaci na takmičenju u znanju iz predmeta tehnika i tehnologija, dok je učenik 3. razreda Benjamin Kokor državni prvak u republičkom takmičenju u atletici. U petak 20. maja veliki prolećni koncert folklornih ansambala zajedno u kolu u organizaciji Doma kulture Prijepolje i Doma kulture Nova Varoš. Na Zlatiboru juče počela prva trka svetskog šampionata u motociklizmu. U Novoj Varoši je proteklog vikenda održana Zlatarska GPIADA u organizaciji sportskog automoto udruženja AMK 4x4. U petak pretežno sunčano i topli u odnosu na prethodne dane. Temperature najviše od 24 do 28 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko za sadržaj hronike koji smo vam pripremili za danas. Zahvaljujemo se na vašoj pažnji i prijatno.